U mesnoj zajednici Erdevik vredno pripremaju još jedan događaj. Tradicionalna 26. manifestacija u susret preobraženju bit će otvorena u petak 13. augusta kada će na obali jezera Bruje biti organizovana kotlićijada takmičarskog karaktera. Svi učesnici i gosti kotlićijade uživaće u lepoj prirodi, mirisu i ukusu domaćeg paprikaša i prijatnom druženju. Za subotu 14. augusta najavljen je bogat kulturno-umetnički program, o čemu je više reči kazao predsjednik mesne zajednice Erdevik Predrag Sremčić. U Erdeviku, na jezeru Bruje, u nekom sasvim drugačijem ambijentu, sledi nam 13. augusta kotlićijada i 14. defile kulturno-umetničkih društava, što iz Srbije, što iz Bosne i Hercegovine. Na ovom prelepom, evo vidite, još teku radovi i pripreme za kotlićijadu, gdje se nadamo da će biti mnogo učesnika i naravno želimo da pozovemo ovom prilikom i učesnike i sve drage goste da uveličaju i kotlićijadu i subota 14. defile, gdje će biti preko 12 kudova, gdje će biti defile kroz celo selo, u stvari kroz centar sela, i gdje će u 19 časova na školskom igralištu se obaviti koncert svih kulturno-umetničkih društava. Za pobednike kotlićijade pripremljene su vredne nagrade, a oni koji godinama unazad učestvuju na ovom događaju tvrde da se ovaj turistički i gastronomski užitak ne sme propustiti. Organizaciju manifestacije u susret preobraženju podržava opština Šid i turistička organizacija Šid.